Pobednica reality Zadruga šeste sezone Aleksandra Nikolić obradovala je pratioce na Instagramu objavom konkursa za novu sezonu realitija Elita 8. Na svom storiju Aleksandra je detaljno objasnila šta je potrebno uraditi da bi se zainteresovani kandidati prijavili za učešće u novoj sezoni. Ovaj potez izazvao je veliko interesovanje javnosti, ali i brojna nagađanja o tome da li će se i Aleksandra naći u novoj sezoni realitija, možda čak i sa bebom Leonom. Otkako je objavila konkurs za Elitu 8, spekulacije o učešću Aleksandre Nikolić u novoj sezoni su sve prisutnije. Mnogi pratioci su izrazili želju da vide Aleksandru u novom realitiju, a posebno bi bilo iznenađenje ukoliko bi se prvi put pojavila u javnosti sa bebom Leonom. Međutim, za sada su ovo samo nagađanja i fanovi će morati da sačekaju zvaničnu potvrdu. S obzirom na veliko interesovanje javnosti za novu sezonu realitija Elita 8 i spekulacije o mogućem učešću Aleksandre Nikolić, jasno je da će ova tema i dalje biti aktuelna u narednom periodu. Fanovi reality programa sa nestrpljenjem očekuju nove informacije i potvrdu u vezi sa učesnicima nove sezone, a konkurs koji je Aleksandra objavila definitivno je podigao veliku prašinu na društvenim mrežama. Ostaje nam da sačekamo zvanične objave i saznamo ko će sve imati priliku da se takmiči u Eliti 8.